Novi sistem organizacije gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu podrazumeva usvajanje novog koncesionog akta na sednici Skupštine grada Pirota uz prethodno datu saglasnost Republičke komisije za javno-privatno partnerstvo. Prema rečima načelnika Odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i građevinarstvo Zorana Krstića, na ovaj način započeta je procedura kojom će biti izabran samo jedan prevoznik za obavljanje gradskog i prigradskog prevoza tokom 2020. godine, koji će iz budžeta grada Pirota dobiti 40 miliona dinara za ovaj posao. Znači da će i u konkursnoj dokumentaciji biti pooštreni uslovi što se tiče samo prevoza. Znači tu imamo pre svega izbor sada jednog prevoznika, što praktično znači da će moći mnogo bolje da se organizuje prevoz u smislu znači skraćenja same kilometraže, samih linije. Mi smo do sada imali negde 80.000 kilometara na godišnjem nivou, dok će biti sada novim postupkom predviđeno negde oko 69.000 kilometara. Ovim finansijskim povećanjem, s obzirom da je cena goriva povećena, a smanjena ponovo pominjen kilometraža, znači iznos po kilometru će biti oko 114 dinara po kilometru. Do usvajanja novog koncesionog akta linije prigradskog i gradskog saobraćaja organizuju četiri prevoznika. Dejan Ranđelović, gradski većnik zadužen za prevoz, dodaje da ovi prevoznici imaju svoje dodatne zahteve. Da se poveća davanje iz gradskog budžeta, pošto je cena goriva otišla, cena minimalnog radnog sata je također povećana i oni kubure sa vozačima. Znamo svi kakve situacije, naši vozači, ovi mlađi, većinom idu na zapad za bolje plate, tako da oni ne mogu da obezbede vozače i svi ovi koji su trenutno zaposleni kao vozači traže povećanje plate. Zbog toga oni traže povećanje subvencije iz gradskog budžeta. Međutim, situacija je takva da koncesioni akt predviđa 40 miliona, ali za javnog privatnog partnera, a ne za trenutno stanje. Vidjet ćemo u narednom periodu da li ima nekih sredstava u gradskom budžetu kako bismo mogli da izađemo i njemu u susret, a da se gradski i prigradski prevoz odvija nesmetano. Prevoznik koji bude izabran za organizaciju gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu posao će obavljati u narednih 8 godina.